Direkcija za građevinsko zemljište, puteve i izgradnju opštine Bogatić počela je sa realizacijom ovogodišnjeg programa asfaltiranja ulica i puteva. Ukupno opredeljena sredstva za ovu namenu iznose 43 miliona dinara, a radovi će se izvoditi fazno prema utvrđenim prioritetima. Krenuli smo u realizaciju godišnjeg plana asfaltiranja za 2013. godinu. Ukupni iznos radova je 43 miliona, dužina deonice je oko 5,5 kilometara. Uporedo se bavimo i održavanje puteva drugog reda. U okviru predviđenog programa u Bogatiću asfaltiraće se ulice Luke Tufekđića, put do Termalne rivijere, deo Grobljanskog sokaka iz pravca ulice Stanka Martinovića, u Glogovcu ulica Đorđa Jockovića, u Belotiću ulica Prote Smiljanića. Prvi radovi započeti su u Dublju, gde su asfaltirane ulice Milana Bojičića i Kralja Aleksandra, koja se nalazi pored groblja u ovom selu. Završili smo jednu ulicu u Dublju, dužine 1660 metara, trenutno se radi put pored groblja 920 metara. Sljedeći dan prelazimo u Belotić i bit će asfaltiran put do Banje. Pored asfaltiranja u toku je i krpljenje udarnih rupa na putevima drugog reda na pravcima Bogatić-Crna Bara, Bogatić-Zminjak i Glušci-Uzveće.